Raška je ponovo bila centar srpskog karatea. Ovogodišnji trofej Raške, ali i kup uže Srbije, okupio je veliki broj karatista u sportskoj hali u Raški. Karatiste, službena lica i prisutne pozdravili su predsjednik Karate Federacije Srbije Slavoljub Piper ispred lokalne samouprave Nemanja Kovačević, dok je takmičenje otvorio predsjednik Karate kluba Raška Milan Kolarević. Pozdravljam sve prisutne u ime Karate kluba Raška, koji ove godine puni 48 godina uspješnog rada. Želim da se zahvalim Karate Federacije Srbije na čelu sa Slavoljubom Piperom i lokalnoj samoupravi što nam pomogli da organizujemo ovo takmičenje. I naravno želim takmičarima da postignu što bolje rezultate, a ostalima da uživaju u današnjem danu. Prethodnih godina dobar rad u klubu doneo je raščanskim karatistima dosta uspeha, veliki broj reprezentativaca, tako da su domaćini na ovom takmičenju bili na visokom nivou. Takmičenje kao takmičenje je najviše na nivou našeg regiona i samim tim to znači da ovde dolaze super borci, tako da je moje zadovoljstvo pre svega što sam imao priliku da nastupim pred domaćom publikom sa takvim takmičarima. Zadovoljan sam kako sam nastupio. Očekuju nas naredna takmičenja uskoro, koliko za 2-3 nedelje već je Kup Srbije, a nakon toga ide i Evropsko prvenstvo, pripreme reprezentacije, tako da na nama je samo da nastavimo ovim tempom i ne sumnjam da će da bude dobro. Čitav događaj bio je ispraćen pod budnim okom predsjednika Karate Federacije Srbije, koji je još jednom istakao odličnu organizaciju i neke od konkretnih rezultata koje je karate kao sport zaslužio uspesima na velikim takmičenjima prethodnih godina. Pa pre svega da se zahvalim tehničkom organizatoru ovog, čini mi se, velikog i izuzetno kvalitetnog takmičenja, Karate klubu Raška, posebno gospodinu Puzoviću, koji je omogućio da se danas ovde pre svega sportisti izvanredno osjećaju, a nakon toga u jednom prekrasnom ambijentu takmiče i osvoje plasmane koji ih vode pre svega na Kup Srbije, a da je Karate klub Raška i gospodin Puzović mnogo ranije položili ispit govori i činjenica da se ovo današnje takmičenje odvija u sklopu trofeja Raške. Znate, kad jedno zvanično takmičenje se odvija u sklopu jednog turnira, to imaju privilegiju samo oni koji su najbolji, a iskreno mogu da kažem da je to po ko zna koji put Karate klub Raška potvrdili. Karate sport u ovoj godini karate sport dobija 2 trenažna centra. Jedan je u Beogradu sa preko 1800 kvadrata i nikad kao do sad država nije poklonila pažnju borilačkom sportu, a posebno karate sportu. I ovo je možda i prilika da se zahvalim kompletno vladi Republike Srbije koja je karateu dala mogućnost da se podigne na još jedan veći nivo. Naravno, naši to sportisti pravdaju. Mi smo u ovoj godini osvojili zlatnu medalju na olimpijskim igrama. Bili smo ekipni vice šampioni sveta u Dubaju minule godine u novembru mesecu. I mnogo drugih sportskih rezultata koje su postigli naši sportisti su nas kvalifikovali da mi skrenemo pažnju državi i država je naš rad, trud nagradila time što je u Beogradu već izgrađen trenažni centar na Košutnjaku od 1800 kvadrata, a drugi trenažni centar je počeo sa gradnjom pre mesec dana u Čačku sa 1200 kvadrata. Sve ono što je pružio ovaj sportski događaj zasluga je i opštine Raška. U sportu je vrlo bitno angažovanje samih klubova, samih predsjednika klubova. Danas vidimo da je Karate trofej Raška još jači, još posećeniji i bit će još posećeniji i jači u budućnosti, a to je rezultat jednog velikog i ozbiljnog rada Karate kluba Raška. Dokaz ne samo ovog današnjeg turnira je takođe i to da imamo jake talente, kao što su Bogdan Trikoš, Tamara Živković, Mihajlo Marković i tako dalje. Opština Raška je tu kao vetar u leđe, naravno, daje finansije, prati šta se radi. Mislim, ja kao lice zaduženo za sport i omladinu imam izvanrednu saradnju sa njima, a takođe mi je drago da vidim da danas da Karate klub Raška ima, to jest Mirko Puzović, jednu ozbiljnu saradnju sa Karate Federacijom Srbije. Danas sam takođe vidio da je Karate Federacija Srbije jedna vrlo ozbiljna institucija
da im ništa ne promačinje, znači da se sve odigrava onako po PS-u i drago mi je da će u budućnosti ta njihova saradnja biti jača. Jer ako je njihova saradnja jača, naravno će takmičari biti zadovoljniji, naravno da će karate trofej u Raški biti posećeniji, a malo pri razgovoru sa Slavoljubom Piperom smo došli do zaključka da je jedan od 2-3 najposećenija turnira u Srbiji. Opština je tu naravno da daje i finansije, onoliko koliko je potrebno, da nagradi taj rad i da pomaže u budućem radu i u budućoj organizaciji i svima njima. Domaća publika koja je bila prisutna u sportskoj hali mogla je na delu da vidi veliki broj reprezentativaca. Pored njih svojim učešćem ovaj događaj upotpunila je i Roksanda Atanasov, trener olimpijske šampionke iz Tokija Jovane Preković. To što smo Jovane i ja uradile, mi smo spojile u jednoj godini svetsku, evropsku i olimpijsku titulu. To niko u karate svetu, nikome nije pošao za rukom i u svetu uopšte, u bilo kom drugom sportu. To je zaista nešto posebno i za tako posebne stvari, za olimpijske igre, za zlato, na takvim takmičenjima je zaista potrebno mnogo. Ne može drugačije. Ja sam mnogo puta u životu mislila da sam dala svoj maksimum, ja kao trener i moj takmičar kao takmičar, ali to nije bio maksimum. Maksimum je onda kada je više teško nego lepo, maksimum je onda kad upravo uradite te stvari da svoje životne prioritete stavite na stranu. To je taj maksimum kada svaku noć ležete i budite se sa samo jednom mišlju. Znači, to je strašno teško, pogotovo za mene koji imam porodicu, imam 2 sina, imam svog supruga, ali zaista svi smo nekako znali da je to naš zajednički zadatak, svi smo učestvovali u tome, svi smo dali svoj maksimum, kako mala deca od 7 i 9 godina, moj suprug koji je kondicioni trener Jovane i zaista zato je moglo da bude. Poklopile su se sve kockice, onda kada radite sve kako treba i kada radite sve iz srca upravo na taj način, onda tamo kad dođete na taj tatami, onda univerzum radi za vas. Znači ne postoji ništa što može da vas spreči kao onome što ste zacrtali i namerili. Pečat ovom takmičenju dala je i odlična organizacija čitave uprave kluba i prijatelja na čelu sa Mirkom Puzovićem. Radujemo se svi posle jednog teškog perioda zbog korone koji je iza nas, da možemo opet u nekim normalnim uslovima da organizujemo takmičenje. Naravno, kad imamo pomoć Karate saveza Uže Srbije i pomoć opštine Raška, da nije ništa teško. Ono što je najteže, a to su finansijska sredstva, to nam je opština obezbedila, a mi smo nešto što smo i radili odlično prethodnih godina, mislim, sproveli na jedan viši nivo. Oborili smo rekord po broju takmičara, znači preko 600 takmičara i 45 klubova na trofeju Raške i na kupu Uže Srbije. Daje nam motiva samo da nastavimo i eto, imamo, javljaju se, da kažem, neki novi apetiti. Potrudit ćemo se da u nekom narednom periodu možda organizujemo neko balkansko prvenstvo ovde. To nije uspelo ni mnogim većim gradovima od Raške, a ja sam siguran da, eto, ako nastavimo ovako timski da radimo, da ćemo sigurno uspeti i to. Na kraju zaključak iz reči predsednika federacije. Pokazatelj koliko je rad u Rašanskom karate klubu dobar je i činjenica da im je uz turnir poverena i organizacija Kupa Centralne Srbije.